Prosečna neto zarada u Srbiji u oktobru ove godine iznosila je 66.048 dinara, što je u poređenju sa istim mesecom prethodne godine rast od 9,9% nominalno i 3,1% realno. Medijalna neto zarada za oktobar ove godine iznosila je 50.000 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do tog iznosa. Prosečna bruto zarada obračunata za oktobar iznosila je 91.132 dinara i nominalno je veća za 9,7%, a realno za 2,9% nego pre godinu dana. Evropska banka za obnovu i razvoj odobrila je Srbiji kredit od 15 miliona evra za izgradnju moderne infrastrukture za navodnjavanje u Vojvodini. Nova infrastruktura će omogućiti dopunsko navodnjavanje u špicu sušne sezone i obezbediti dovoljno vode za oko 3500 hektara zemljišta u opštinama Ruma i Sremska Mitrovica, koje je uglavnom pokriveno voćnjacima i vinogradima. Svega 200 đaka godišnje upiše se na smerove za mesare, a to je nedovoljno da bi se pokrila domaća proizvodnja, upozoravaju stručnjaci. Mesari u Srbiji mesečno zarađuju poput menadžera u firmama i do 120.000 dinara, ali uprkos odličnoj plati ovaj posao niko ne želi da radi. Zbog toga su domaće kompanije prinuđene da zaposle kasapine iz čak 6.600 km udaljenog Bangladeša. Vlasnici mesnih industrija u velikom su problemu jer koliko god da povećavaju plate svojim radnicima, uvek su u strahu da će dati otkaz. Dinar vredi prema evru isto kao prethodnog dana i zvanični srednji kurs iznosi 117,58 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Ministarstvo za evropske integracije Srbije oglasilo je tender za izgradnju multifunkcionalnog zatvorenog sportskog objekta u Kostimbrodu u Bugarskoj. U okviru projekta Sportski turizam – naša zajednička budućnost, koji se finansira u okviru Interregipa prekogranične saradnje Srbija-Bugarska za period 2014-2020. Projekat se kofinansira iz bugarskog državnog budžeta. Ponude se primaju do 27. januara, a kao okvirni početak ugovora naznačen je 25. februar.